Assalamu alaikum warahmatullah. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين मुखालिफीन अहमदियत हज़रत मसीह मौऊद अलैहिस्सलाम के दावे से लेकर Bismillahirrahmanirrahim. Huzur kaže, protivnici islama od kako je obećani Mesija alejhi selam utvrdio da je poslan od Boga do danas bez ikakvog argumenta i oni samo zbog svoje tvrdoglavosti i ponosa i zbog svojih vlastitih interesa oni odbijaju i njegovu tvrdnju. Dok s druge strane Hazreti Mesih Maud alejhi selam je predstavio hiljade argumenata iz časnog Kur'ana, iz hadisa časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem i isto tako od iznošenja komentatora, izjave komentatora i isto tako pobožnih ljudi i učenjaka islama i on je utvrdio da je on Mesija en Mahdi, on je dokazao čije predskazanje o njegovom dolasku se nalazi u časnom Kur'anu. I onda u svoju potporu on je također spomenuo detalje Božjih znakova u njegovu potporu. Svaki put, svakom prilikom Allahov tretman prema njemu, u svjetlu toga on je to objasnio kakav bi Allahov tretman prema njemu. Međutim, oni ljudi čija su srca zapečačena, čija srca je Allah zapečatio, ili Allah ne želi da ljudi budu upućeni, niko ne može uputiti te ljude ako Allah ne želi da budu upućeni. Brave njihovih srca niko ne može otvoriti. Međutim, oni ljudi koji su pobožni, koji su ispravnog razmišljanja, oni vjeruju u njega i pridružuju se njegovoj zajednici davajući zavjet bajata. Ovi ljudi također su imali, neki od njih su imali čast da daju zavjet bajata na ruci običnog Mesija alejhi selama, za koje je Allah dželešanu dao odredbu i rekao da će oni prihvatiti njega. I neki ljudi, oni ljudi koji ne dolaze u zavjet njegovog bajata zbog straha od drugih ljudi, ovi ljudi uprkos spuštanja Allahovih blagoslova i duhovne kiše, oni su potpuno lišili sebe od ove duhovne kiše i dalje ostaju takvi. Međutim, nasuprot toga, kao što sam spomenuo, ovi ljudi za koje Allah želi da budu upućeni i oni koji u sebi imaju plemenitost i pobožnost, ovi ljudi, oni su prihvatili obećanog Mesaju i prihvataju ga
i prihvatili su ga mnogo njegovog života i dan danas ljudi ga prihvataju jer oni znaju vrlo dobro da svi pokazatelji onoga ko je trebao doći u ovo doba su bili ispunjeni. Pretjerana je postala pohlepa svijeta i Allah nestaje u srcima ljudi. To je došlo na svoju visinu, došlo je do kulminacije ovako stanje i takozvani hođe i njihove sljedbenici prelaze sve granice ponižavanja u tolikoj mjeri da Ahmedi, da bi nametnuli patnju i mučenje na Ahmedi muslimane, oni Božju knjigu, časni Kur'an i hadise, oni se ne odustaju uprkos što Ahmedi slijede, sve to oni ne slijede uprkos toga što sve rečeno u Kur'anu i hadisima. Oni nas nazivaju kadijanima. Časni Kur'an u svojoj čistoći i u svojoj ljepoti, uprkos svega toga, ovi ljudi bacaju ih u kant za smeće i u močvaru i oni nemaju pojma o Ahmedijatu i onda oni optužuju Ahmedija muslimane i kad dođu policija da ih zatvore, da ih hapse, ovi ljudi ružnog jezika, prljavog jezika i govora, oni onda dižu optužbe protiv Ahmedi muslimana. Isto tako potiču ljude u školama na vrlo pogrešan način. O časnom poslaniku sallallahu alejhi ve sellem, o čijoj časti svaki Ahmedi je spreman da žrtvuje svoj život za čast časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. I isto tako Ahmedi musliman je spreman da žrtvuje svoje potomke, svoju djecu isto također. Oni pišu ime časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem i Ahmedi, oni Ahmedi muslimane optužuju zbog toga, izbacuju iz škole i čak ih tuku i muče na razne načine. Na ovoj nevinoj djeci oni iznose svoje krivnje i iznose krivne za bogohuljenje na nevinoj djeci. Samo Allah zna šta sve oni rade i kakve se planove koju. I oni ovome optužuju naše mladu Ahmedi i djecu. Kad moralno propadanje ide do takve dubine, onda strah od Allah dželešanohu potpuno napušta srca takvih ljudi. Kad ovakvo vulgarni, prosti događaji se događaju i kad dođu do najveće visine, onda plać i jecaji potlačeni isto tako dostižu svoju visinu. Ovo doba, pogotovo u pogledu stanja kroz koje Ahmedi musliman prolazi u Pakistanu, u ovo vrijeme, kao što sam ja već nekoliko puta skrenuo pažnju džemata na to, vi treba da to bude centralna tačka vaših dova, da Ahmedijat, a istinski islam, da to bude centralna tačka vaših dova, da Allah dželešanuhu kazni ove ljude u bliskoj budućnosti, da dadne pobjedu istinskom islamu Ahmedijata i Allah kazni one koji idu do najviše tačke u svom tlačenju i mučenju. Da Allah dželešanuhu učini da islam pobjedi, jer ovi ljudi nastoji da okaljaju islam i časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Zato treba da posvetimo pažnju ovim dovama, da oni među njima, da ih Allah osposobi koji su pobožni i pošteni, da budu u stanju da prihvate imama ovog doba i da budu u stanju da prenesu selam časnog poslanika obećanu Mesija alejhi selam, kao što je časni poslanik rekao. Ima nekoliko programa na MTA, muslimanska televizija Ahmedija, i ima neki programa koji idu uživo. I mnogi učenjaci, oni koji razumiju stvarnost, oni daju zavid bajata. Većina muslimana su imaju učešće u ovom prekoračenju i pristupima. Međutim, pojedini ljudi iz straha od Allaha
od Allaha primaju poruku, a drugi ljudi od straha od ljudi neće da prihvate istinu i da prihvate imama Mahdija. Zakon u zemlji zbog straha od hodža nije voljan da dadne obična prava, ljudska prava Ahmedi muslimanima. To nije vlada zakona, nego je vlada hodža. I ovi ljudi su stavili ove stvari u srca ljudi da Bože sačuvaj, neuzubila da Ahmedi umjesto časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem, da umjesto njega da Ahmedi muslimani vjeruju Hazret Mirza Ghulam Ahmeda, da je on zadnji poslanik. Ovo je potpuno pogrešno. Mi kažemo da je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem najveći onaj koji je bio obećani Mesija, on je bio najviši od poslanika, obećani Mesija je bio najveći zaljubljenik u njega. Svi ovi ljudi koji vjeruju u razne religije, on je došao da sve ove ljude dovede u okrilje časnog poslanika, a ne da mu se suprotstavi da budu protiv njega. Onda ovi argumenti, u svom argumentiranju, obećan Mesija je pobio protivnike Islama, pobio njihove argumente i za Islam je utvrdio čvrste zidove kroz svoje argumente i razumijevanje i razboritost. Ne samo onima koji su protiv Islama, nego onima koji su protiv časnog poslanika, on je zaustavio njihovu pobunu i on ih je porazio. I još više od toga, ovi argumenti i razlozi, ovim argumentima i razlozima on je napao neprijatelje na takav način da za njih nije bio nikakvog puta nego da pobjegnu. On je primio objavu u prijevodu obavio kaže: reci istina je došla i laž je pobjegla, zaista je laž ta koja bježi. I svaki blagoslov je kroz časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Blagoslovljen je zato onaj koji misli i onaj koji uči. Ovaj objave i druge objave na persijskom i urdu, nakon opisivanja svih ovih objava, on je napisao knjigu i kaže u njoj: u svim ovim objavama ovo predskazanje je bilo prisutno da Allah dželešanu kroz mene će utemeljiti istinitost Islama i lažnost drugih religija će biti utemeljena, utvrđena. Danas je ovo predskazanje se ostvarilo. Nijedan neprijatelj nema moći da utemelji, da utvrdi istinitost svoje religije. I na mojoj ruci su bili pokazani nebeski znakovi kroz moje pero. Duboko značenje časnog poslanika je proizašlo na sjajan način. Idite i istražujte okolo kuda god hoćete. Ima li ikoga među kršćanima, hindusima, Sikh ili bilo koju drugu religiju? Postoji li iko ko može pokazati nebeske znakove i opisati prekrasno duboko značenje duhovnosti koji se može sa mnom takmičiti? Ja sam isti taj o kome hadis spominje, o koji se spomenut u knjigama hadisa, da u ovo vrijeme da će sve nacije biti poražene osim Islama i da će Islam sijati i sijavati naprijed. I sijaće tako sjajno kako ni prije nije bilo. Kako nikad prije nije. Dakle, prelijepo učenje Islama, kod njega, kroz obećanog Mesaju, mi vidimo da se to učenje širi. I zajednica, džemat koji je kroz njega osnovan, koji je uređen jedan sistem i organizacija pod sjenom halifata, oni obavljaju zadatak prenošenja poruke u Africi, bilo u Africi, u Evropi ili na bilo kojem drugom kontinentu, u bilo kojoj drugoj zemlji. Kad je u pitanju prenošenja poruke, onda vidite da istinska slika Islama bila predstavljena kroz Ahmedija muslimanski džemat. Kad sam ja tražio od džemata i kad sam im rekao da neprijatelji Islama napadaju učenje časnog Kur'ana i napadaju časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem, i zbog toga moramo napraviti izložbe o časnog Kur'ana i pokazati učenje časnog Kur'ana Allahovom milošću.
दुनिया से हर जगह Na raznim mjestima održane su izložbe časnog Kur'ana i iz cijelog svijeta, iz raznih oblasti. Ovo je bilo napravljeno čak u ovo vrijeme i odsuda dobivamo izvještaje da su ljudi vidjeli ove izložbe, koji su vidjeli ove izložbe, kažu taj islam i taj Kur'an i to učenje časnog Kur'ana ये तो koji vi predstavljate, koji ste vi predstavili, to je tako prekrasno učenje islama मुखालफत किस तरह कर रहे हैं da smo mi zaista iznenađeni. Zašto smo se mi suprotstavljali do sada ovom prelijepom učenju koji nam nikada prije nije bilo ovako predstavljeno. To je bilo naše znanje, oni kažu, ovi ljudi kažu, कुरान करीम i većina njih se izvinjavaju. लेकर जाते हैं Časni Kur'an i druga islamska literatura, ovi ljudi dolaze i sa sobom uzimaju ove literaturu. Ovi ljudi koji dolaze vrlo su obrazovani, civilizirani ljudi. Musliman također, ima među njima muslimana i kršćana također i sljedbenici drugih religija isto tako. Svi oni, bez izuzetka, कि ये अजीम काम है जो तुम लोग कर रहे हो oni cijene ovaj zadatak, ovu službu i oni kažu ovo je velika stvar koju vi radite. Međutim, nažalost, इनका भी एक तबका है ima hođa, में इस नुमाइश की मुखालफत करता है grupa njih इस्लाम की koji se suprotstavljaju u nekim zemljama ovim izložbama. मैंने शायद पहले भी I oni se suprotstavljaju širenju učenja islama. Možda sam ja spomenuo ovu stvar prije, da je u Indiji, u Delhiju, किया था किराए पे u jednom velikoj sali koju je džemat iznajmio वहाँ के मुल्ला ने od vlade साथ चंद शरपसंदों को मिलाकर i hođe tamo, मचाया कि नुमाइश जो 3 दिनों oni su sa sobom poveli neke stvaraoce nereda i podigli su takvu veliku galamu da je izložba trebala da bude duži period, morala je biti zatvorena za nekoliko dana. Međutim, za ova dva dana ostavila je veliki dojam na obrazovane ljude बाद वो कादियान आए koji imaju visok položaj u društvu. I jedan takav obrazovan čovjek je došao poslije toga u Kadijan i rekao je da je došao prvi put u Kadijan i zapravo želio sam za sebe da vidim da časni Kur'an i Islam, želio sam da vidim gdje žive ti ljudi koji čini toliko velike usluge za Kur'an i za Islam. On je bio smješten u Kadijani, bio je jako impresioniran. Međutim, ovo je također vrlo tužno. Ja sa velikom tugom kažem da ovdje u Velikoj Britaniji u jednom gradu nedavno bio je aranžman za izložbu i zbog protesta hođa policija je tražio od naše uprave da ne održimo ovu izložbu. Ovo treba da bude odbijeno argumentima. Međutim, lokalni džemat tamo ili lokalna administracija, oni su prihvatili ovo zahtjev policije i otkazali su izložbu. Ako u ovoj zemlji i ako u evropskim zemljama gdje vlada potpuna sloboda i vlada daje slobodu i oni pravi ovu najavu da daju slobodu i da mi toliko dajemo slobode hođama, onda i u ovoj zemlji će oni promovisati ekstremizam. Mi treba da učinimo da uprava vjeruje u ove stvari i da ova izložba treba da bude održana. I neko kaže da mi treba da tiho održimo ovu izložbu. Kakva je onda korist od toga? S jedne strane vi tvrdite da treba da promovišemo položaj ovog Allahovog viteza, a s druge strane mi pokazujemo element kukavičluka. Ako vlada tvrdi da ovdje vlada zakon, da ovo vlada zakona, onda treba da kažemo vaša je dužnost da vi to provedete i da nam pomognete u tom. I treba da bude pravo dato svakom stanovniku njegovo pravo. Ovo je dužnost i odgovornost vaša i vi to uradite. Policija treba da nas zaštiti i pomogne. Ovo je posao muslimana da u nemuslimanskoj zemlji kao što je Indija i Engleska, kad se uloženi napor za širenje islama, ne samo da nemusliman,
nego ovi takozvane hođe, oni ustaju i oni se bune. Kako se to može dogoditi ovdje? Tako opasna stvar. Zadatak širenja prelijepog učenja islama, ovo što Ahmedije rade, oni to ne mogu da tolerišu. Ovo je ponašanje ovih takozvanih vođa muslimanskih. Ovo je njihova slika. Međutim, mi moramo nastaviti sa svojim zadatkom, obavljati svoje zadatke. U svakoj situaciji mi moramo zatvoriti usta ovih protivnika i moramo prenijeti poruku islama i časnog Kur'ana. Mi očito ćemo nastaviti da to radimo, nastaviti s tim, tako da cijeli svijet treba da bude doveden u okrilje časnog poslanika, kao što sam rekao u zapadnim zemljama. Ovo je općenito kod njih dobra stvar da da vide svakoga jednakog u zakonu, svi su ljudi jednaki. Ako neko nekom stavlja neke prepreke i teškoće na put, mi treba da tražimo pomoć zakona. Superiornu zakona, ja ću također ovdje predstaviti. Prije nekoliko dana kad sam ja išao u Evropu na obilazak, kad sam se vratio, ja sam predvodio džumu namaz u Holandiji. Ja sam spomenuo o jednom političaru, članu parlamenta, i on je vođa jedne partije, Geert Wilders, u Holandiji. Ja sam mu dao poruku u svojoj hudbi, koji je protivnik islama. Rekao sam mu, ti si protiv islama i Kur'ana i časnog poslanika, sallallahu alejhi ve sellem. I ovaj ružan jezik koji koristi protiv svega ovoga, vrlo duboke i vrlo ružne riječi ti koristiš. Prestani, inače boj se Allahove gnjeva, jer kada Allahov gnjev dođe, uništi ljude kao što si ti. I da Allah ima moć da te on zgrabi. Ja sam također to rekao. Kroz dove mi nemamo nikakve moći, nego kroz dove mi ćemo se takmičiti s ljudima kao što si ti, boriti s ljudima kao što si ti. U štampi je bilo dat izvještaj o tome i spomenuto je moja izjava u hudbi. Međutim, ova rečenica nije bila tam. Ja sam onda tražio da to spomenu da mi nemamo nikakvih svjetskih sredstava i oružja, nego ja sam ovo rekao da mi molimo Boga da ljudi kao ti budu uništeni. Činjenica je, stvarnost je da svi naši protivnici, mi se s njima suočavamo sa argumentima i više nego bilo šta drugo sa dovama. U svakom slučaju u štampi je rečeno da je ovaj političar Wilders to također pročitao i napisao je pismo svoje vladi i pitao je neka pitanja svog ministra. I spomenuto je u štampi da džemat je meni napisao da on postavljaju to pitanje i oni su postavili zabrinuti. Onda ja sam rekao, ako ti se ne bojiš Boga, onda nemaš da se sikiraš. Ti si iznio svoje mišljenje, jer ova osoba je postavila temelje svih ovih stvari koji se sada događaju i on je napravio ružan film o časnom poslaniku i u kojem je upotrebljen tako loš jezik i nastoje da okalja islam. Mi smo jednostavno odgovorili na to i rekli smo Allah dželešanuhu, on ima smisao i osjećaj časti za čovjek poslanika i boj se toga. Pitanje koje je on poslao svojoj vladi je kao da smo mi nešto prijatelji. Vlada je odgovorila na to i poslije nekoliko dana i također je bilo u štampi da prvo pitanje koje je ovaj Wilders postavio, je li ovaj članak koji je muslimanski vođa šalje svjetskim političarima i ovo upozorenje ovom Wildersu,
तो वज़ीर दाखिला ने उसको जवाब दिया कि हाँ मुझे इल्म है, ये आर्टिकल मैंने पढ़ा है। फिर उसने अगला सवाल उसका I on je pitao, znala o tome ovaj ministar za vanjske poslove. मेरा नाम लिया था मिर्जा I ovaj ministar je rekao, jeste, pročitao sam. Onda je on rekao, Hazreti Mirza Mesur Ahmed je rekao, slušaj, जैसा हर शख्स। ti i tvoja partija i svako ko ti na kraju će biti uništeni. फिर आगे वो लिखता है इसकी तशरीह I ovo je šta je Wilder napisao o vladi svojoj. बयान पर I onda kaže, दाखिला इस्लामी तंजीम के खिलाफ क्या कदम u ovom smutljivom izjavi pita šta vlada misli da poduzme i protiv ove izjave naše koju sam ja dao. Odgovor vlade je bio da prema onome što je napisano u štampi, Hazret Mirza Mesrur Ahmed je rekao, kroz nikakve ovo svjetske napore ili oružja, nego da će svi ti protivnici njihovi umrijeti kao rezultat dove. Tako ja ne vidim ništa u ovoj izjavi što promoviše nasilje ili mržnju. Tako da vlada je rekla, ja nemam nikakvog razloga da prozovem mjere protiv ove zajednice protiv džemata. Treće pitanje koje ovaj čovjek postavio, rekao Ahmedija muslimanska zajednica u Holandiji u pogledu ovog pokreta, kakvu oni vezu imaju sa Mirzom Masrurom Ahmedom. Vlada je odgovorila da Ahmedija muslimanski džemat u Holandiji je dio o svjetski raširene Ahmedija muslimanske zajednice. Ovo je vlada, odgovor ove vlade, ovo je njihova iskrenost i dobra stvar. Ova osoba je vođa jedne partije i član parlamenta i on isto ima istu religiju kao i ovaj čovjek koji podiže sve ove optužbe. Odgovor na ova pitanja je dat bazirano je na pravdi koji je dao ovaj ministar iz vlade. Onda je ovaj neprijatelj pitao još više da nađe negativne stvari. Kakve god oni napore čine, ovo je od Boga određena zajednica i napravljena od Boga i uvijek mi govorimo iste stvari koji su istine i bazirane su na činjenicama. I on će uvijek naći iste stvari kao rezultat svoje istrage. Tako da ovo doba, imam ovog doba nam je rekao da poruka Islama treba da bude raširena do svih krajeva svijeta i mi moramo ušutkati neprijatelje. Prema našoj mogućnosti i snagi svaki Ahmedi obavlja ovaj zadatak koliko god je moguće za njih. Dok protivnici Islama oni protiv Islama kad god vide Ahmedi muslimane, najviše Ahmedi muslimane, kad god oni napadaju bilo koji muslimane, Ahmedi muslimani dolaze prvi da to brane. Mi savjetujemo i upozoravamo ljude, sve ovo razumijevanje i znanje mi imamo kroz imama ovog doba Hazret Mirzu Gulama Ahmeda, osnivača našeg džemata. Svaki Ahmedi bez ikakvog osjećaja niže vrijednosti, oni prenose poruku Islama svim drugim ljudima. Drugi ljudi kad idu da se sretnu s ovim vođama, oni mole za pomoć od njih ili nastoje da dobiju svjetske neke koristi od njih. Oni nemaju hrabrost da ovim ljudima prenesu poruku Islama. Nedavno Emir Kababira skupa sa jednom delegacijom imao je priliku da ide u Italiju i prije nego što je otišao rekao je da ova delegacija koja ide da su također sedmice drugih religija, ovo je religijska bila neki program, imaće priliku također da sretnu sa papom. Tako da ako razmišljate, Huzur pitao je Huzura je li prikladno da oni prenesu poruku pape i da mu također daju kopiju časnog Kurana. Huzur kaže, ja sam rekao, to je dobra ideja, predstavi džemat i ja sam mu poslao poruku također odavde koja treba da bude prenesena papi i on je napravio nekoliko kopija te poruke. Kad je otišao tamo, on je predstavio papi moju poruku i također neki svećenici Vatikana, on je također dao poruku njima i također im dao kopiju časnog Kurana i slika je bila objavljena u novinama. Dio ovog izvještaja ja ću ovdje predstaviti. Šerif ovdje piše da je ovo u Italiji gdje papa stanuje u Vatikanu
10. novembra ja sam se sreo s njim i druge delegate, veliki rabisi i jevreji, kršćani i muslimani. Svi veliki službenici su bili tamo. Ja sam dao papi pismo Huzurovo i spomenuo u njemu da vođa Ahmedija džemata Amirul Mu'minin je dao posebnu poruku i on je lično rukom to primio i ja sam mu također dao prijevod časnog Kur'anu i lokalna televizija i novine na hibru i italijanskom su to prenijeli na televiziji, štampali su to i bila je konferencija za štampu. Ja sam spomenuo ovom pismu i također im dao kratki sažetak i dao im kopiju ovog pisma novinarima. Također u Vatikanu, na Srednjem istoku, nekim dužnicama iz crkva, njima sam također dao ove kopije i također u diskusijama na sastancima komiteta ove grupe. Oni su također uzeli moju adresu da me pozovu na svoju konferenciju. Ova konferencija će se održati početkom sljedeće godine. Pismo koje sam ja napisao papi, Huzur kaže, kratak sažetak je ovako glasi. Na početku su neke riječi dove, zatim ajet iz časnog Kur'ana. U prijevodu, reci o ljudi knjige, dođite, okupite se svi zajedno riječi s vama zajedničku, koja je zajednička za vas i za nas, da ne obožavamo nikog osim Allaha i da ništa ne pridružimo kao druga Allahu, partnera drugu i niko od nas da ne uzima nikoga za obožavanje osim Allaha. I ja samo dajem kratak sažetak ovog svog pisma. Sada u ovo doba Islam je u očima cijelog svijeta. Njegovo učenje je napravljeno metom svijetu za napade svijeta. Svijet napada Islam sa svih strana. Iako je to zbog činjenja male grupe ljudi, ova kritika je potpuno pogrešna. Zbog ovog pogrešnog postupanja postupci ovih muslimana i nekih obrazovanih ljudi, oni napadaju časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem i napadaju časni Kur'an i svi ljudi onda napadaju u časni Kur'an i Islam. Svrha toga je svrha vaše religije kao i naše je da poveže čovjeka sa stvaravcem i naše učenje još bolje nego od vašeg i ne treba da bude zato nikakvog napada na Islam. Islam nas poučava da poštujemo sve religije i sve poslanike, čak oni poslanike koji su spomenuti u Bibliji također i u časnom Kur'anu. Zato mi smo ponizni sluge časnog poslanika, mi smo jako povrijeđeni kad naš poslanik, časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem, kad ljudi napadaju njegovu čast i ugled i mi odgovaramo na ove optužbe i napade. Međutim, prelijepo učenje časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem predstavljajem njegovog učenja, mi predstavljamo učenje časnog Kur'ana, koje je učenje ljubavi, naklonosti i dobrog postupanja jednog prema drugom. Ovo je temeljno učenje Islama, da slijedimo put bogobojaznosti. I ovo je glas koji dolazi iz naših džamija 5 puta dnevno, u kojima se veliča Allah i ova najava je napravljena da je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je Božji poslanik. I onda sam ja još spomenuo, također sam napisao u ovo vrijeme, mir u svijetu se uništava zato što ova sloboda govora i sloboda savjesti, pod izgovorom toga ljudi se igraju sa osjećanjima drugih ljudi. Isto tako na religijski način oni vrijeđaju vjerska osjećanja drugih ljudi. U ovo doba na vrlo niskom nivou odvijaju se ratovi, događaju se ratovi. Danas je nužda svijeta da učinimo napore da zaustavimo ove ratove. Inače, ovo se može prekrenuti u globalni rat i temelj i uništenje zapravo svijeta će biti takvo da mi to ne možemo čak ni opisati. Onda sam rekao, Uzur kaže, treba da posvetimo više
pažnje, umjesto da razmišljamo o materijalnom napretku, da posvetimo više pažnje na svoju bezbjednost i da osiguramo svoje postojanje. Inače je neminovno uništenje. Tako da uzajamna mržnja i uzurpiravanje prava tuđih religijske vođe imaju dužnost da vode brigu o tome. Ja sam dalje napisao, vi, gospodine Papa, imate glas i ugled u svijetu, zato trebate nastojati da sve ovo svjetske religije kooperišu, sarađuju jedne s drugim u interesu svjetskog mira. I na ovaj način također treba da nastoji da prepoznaju svoga stvaraoca koji je jedan. Dakle, ovo je kratki sadržaj ovog mog pisma, kratki sadržaj pisma koje sam ja napisao i uputio papi i bilo je upućeno u papi. Da Allah učini da oni budu u stanju da razumiju ovu poruku. Ja se nadam i da Allah dadne da budu u stanju da održavaju vrijednost ljudskosti i da poštuju sve religije i više od svega drugog da budu u stanju da prepoznaju svog stvaraoca Allaha dželešanu. I pošto je tu kao izvještaj šerif sahiba, on kaže u izvještaj da su drugi muslimanske vođe bili tamo. Međutim, onaj kome je Allah dao sposobnost da prenese poruku časnog Kur'ana i Islama papi, ta mogućnost bila je samo data onome koji je bio ponizni sluga časnog običajnog Mesija alejhi selama. Ovi Ahmedi su bili tamo i onda su huđe rekli, ovi Ahmedi su ti koji ponižavaju časni Kur'an i časnog poslanika. Kako ovi ljudi nemaju ni malo straha od Boga? Mi smo vidjeli primjere nove slave Islama. Ovi ljudi koji nemaju u svom srcu nikakvog neprijateljstva ili zlobe, čak i oni priznaju da rad obećanog Mesije i njegova dostignuća, on je zapravo ostvario svoju svrhu, svoj cilj. Bio je jedna vrlo važna istraga u pogledu obećanog Mesaje, u pogledu slučaja Martin Clarka. Oni su njega optužili obećanog Mesaje i onda to je u stvari bio rezultat jedne debate sa obećanom Mesajom, jednog kršćana sa obećanom Mesajom i on je bio poražen u toj debati. To možete naći u knjigama u knjizi obećanog Mesaje. I onda je ovaj Martin Clark pokrenuo lažnu optužbu protiv obećanog Mesaje. On je lažno njega optužio da je nekoga ubio jednog čovjeka. I detalji ovoga su spomenuti u Kitabul Berija. U svakom slučaju, u ovoj optužbi obećanog Mesija alejhi selam, sudija u to vrijeme je bio kapitan Douglas i on je oslobodio obećanog Mesiju jer je vidio da je utvrdio da je ovo bila lažna optužba. Dr. Henry Martin Clark je u tom slučaju, on je potpuno bio ponižen jer je dokazano da je podnio lažnu optužbu i sudija je rekao, ti ne možeš podnijeti optužbu da povrijediš, poniziš ovu osobu. Nedavno je Asif Sabhuzur kaže iz MTA, rekao mi je da je kaže da je on bio u dodiru sa praunukom Martin Clarka i želio da me vidi. Ja sam rekao da, neka dođe, dobro je došao i on je nedavno došao da se vidi sa mnom, da se sretne sa mnom. Susret je uobičajena stvar i dolaze da se sretnu sa mnom. Stvar koju je on spomenuo, jednu od ovih stvari ja ću spomenuti i oni su dokaz istinitosti obećanog Mesija alejhi selam. Kako Allah dželešanuhu neprestano mu pomaže. U svojoj diskusiji ja sam spomenuo, pozivajući se na ovu knjigu, i ovaj njegov praunuk je rekao, ja sam istraživao ovu stvar nadugo i ja sam danas shvatio da je Henry Martin Clark je bio izgubljen u prošlosti. Ovo je izjava njegovog praunuka. Dok kao protivnik običnog Mesija on je bio poznat, on je sada poznat širom svijeta. I ovaj njegov praunuk kaže
Ja lično hoću da kažem da unazad nekoliko godina nisam znao ko je moj pradjed i nedavno sam pročitao historiju svojih predaka i tako sam saznao da je Martin Clark bio predak moj pradjed. Onda smo, Huzur kaže, dugo diskutovali o ovome i na vrlo ponizan način on je rekao ovo što je rekao. Ja sam mislio da je to možda njegov stil, međutim on je poslije rekao Asif Sabu i rekao je da je bio u vrlo emotivnom stanju dok je razgovarao sa mnom i Asif Sahib mi je ponovo spomenuo da je obećani Mesija upotrijebio neke vrlo stroge riječi u pogledu Martina Clarka i njegov pravnuk je rekao zato što je bio vrlo tvrdoglav i u situaciji debate uprkos činjenici da je vrlo jasno, svako ko to pročita vidjet će da je bila pobjeda za islam. Međutim, on je neprestano govorio cijelo vrijeme da je kršćanstvo pobijedilo. I onda je rekao da će odluka biti donesena kroz dove i da će Allah pokazati jasne znakove. To je spomenuo također. I jako je puno spomenuo stvari i rekao je God je sigurno danas pokazao znak da Allah dželešanu sigurno je pokazao znak i pokazuje čak danas veličanstveni znak je bio pokazan. I on je spomenuo o ovom susretu. Ja sam tražio od Asif Sahiba da napiše članak i da u detalje to prenesi. U svakom slučaju istinitost obećanog Mesija alejhi selama zapravo je istinitost, o njemu su čuli praunuci i potomci ovih protivnika islama obećanog Mesije. Ovi mulasovi hođe su samo uništivači islama. Obećan Mesija dalje kaže ono moje pobijanje nije zapravo moje pobijanje nego pobijanje od Allah dželešanu jer Allah dželešanu kaže ko pobija i vrijeđa mene i mog poslanika podrži rat protiv mene, tako da je to Allahovo pobijanje. I Allah kaže nered je prešao sve granice i onda je Allah dželešanu obećao uprkos ovog obećanja Allah dželešanu nije vodio brigu da reformiše ove ljude. Allah dželešanu je dao obećanje da kao što će poredak Musa alejhi selama, da će kroz ovaj poredak Allah dželešanu utemeljiti sistem halifata. Tako da ovi ljudi tvrde da uprkos svog obećanja neuzubillah Allah nije ispunio svoje obećanje. Tako ova ulema se ponaša, oni odbijaju isto tako stvar da je časni Kur'an. Kad časni Kur'an spominje da je slično Musau, da će Allah utemeljiti poredak, da Allah nije održao neuzubillah to obećanje. Bilo je neophodno da u ovom vremenu bude rođen Mesija, jer je Allah rekao kao u poređenju Musa, neophodno je bilo da u 14. znači islama također bude Mesaja. Međutim, oni isto tako odbijaju ovu tvrdnju časnog Kur'ana koja kaže u prevodu ovaj ajet spominje da će kasnije doći osoba u formi Ahmed. Oni također odbijaju mnoge druge ajete. Međutim, ja sa punom snagom kažem da će oni Allah je predvidio da će oni napustiti islam i kaže je li moguće da mene neko pobija. Ja ne kažem to od sebe, ja kažem u ime Allaha dželešanu da je ovo istina. Onaj ko mene odbija i ko mene napušta i ne kaže to svojim riječima, međutim on zapravo je odbio cijeli časni Kur'an i njegovog poslanika. U ajetu ovom u ajetu kaže se onaj ko odbija mene odbija Allaha dželešanu koji me je poslao. Kad ljudi prihvataju Boga, onda prihvataju također mene. S mojim prihvatanjem oni prihvataju Allaha. Tako da odbijanje mene nije odbijanje mene, nego je također odbijanje časnog poslanika koji je predkazao moj dolazak. Dakle, prije nego što iko ima hrabrosti da mene odbije i treba da razmisli ko je onaj koga on zapravo odbija.
Onda obećam se dalje kaže, zapamtite vrlo dobro. U drugoj knjizi on je rekao, zapamtite vrlo dobro da u ovom kontekstu vi zapravo vrijeđate sebe i svoje vlastito tijelo. Nemojte stavljati svoju ruku u vatru. Možda vas ta vatra neće potpuno dokračiti. Razumite u potpunosti da je ova stvar bila od ljudi, onda bi to ljudi do sada uništili. I u stvari ne bi došlo do ovog stanja. Postoji li iko u vašim očima koji je lažov, koji je izmislio takve stvari prema Allahu, a da je onda živio za bezbjedno ovaj dug period vremena. Vrlo je tužno da vi ne razmišljate ni o čemu. I vi ništa ne pamtite i ne sjećate se ovih ajeta u koje Allah dželešanu je spomenuo lično. I dalje obećam se kaže o časnom poslaniku, ako Allah kaže, ako vi izmislite ako izmisli neko protiv njega, čak i tačku, on će presjeći njegovu žilu kucavicu. Zato obično se kaže, moja braćo, napustite svoju sebičnost, ove stvari koje su pogotovo stvari Allah dželešanu, nemojte biti tvrdoglavi i svojeglavi ovim stvarima. Postanite novi ljudi, imajte pobožnosti, tako da dobijete Allahovu milost i da Allah oprosti vaše grijehe. Imajte strah od Allaha i odustanite od ovih stvari. Ima li iko među vama koja je razumna osoba, razborita osoba? Ako ne odustanete, onda ćete sigurno uskoro Allah doći sa svojom pomoći i on će pomoći svojim robovima i njegovi neprijatelji će biti skršeni i neće biti u stanju da nanesu nikakvu štetu i povredu. Mi molimo Allah dželešanuhu da Allah dželešanuhu uništi ove neprijatelje, da Allah uspostavi sve Ahmedi muslimane da slijede ovaj put i da nas zaštiti svake štete i da nas osposobi da se više nego ikada obraćamo Allahu i molimo ga i upućujemo mu dove. Poslije namaza, džuma namaza i asr namaza, ja ću klanjati dženazu Merijema Nutur sahiba, supruga Zakri sahiba iz Lekrija. Ona je umrla 5. decembra uveče u 5 sati. Džemat Ahmedija Čavara i ne Ahmedi su napali jednu Ahmedi porodicu i kao rezultat toga ona je umrla inna lillahi ve inna ilaihi rađiun. Ovo je šehid gospođa. Njena kuća je bila uz kuću imama Ahmedi, Murabi sahiba. Prije nekoliko godina protivnici su kupili komad zemlje i poslije kontaktu sa vladinim nekim oni su napali Ahmedijove kuće i slučaj je bio na sudu i onda su protivnici napali jedan put njih da oduzmu ovu njihovo mjesto i oni su htjeli da otmu od njih ovo mjesto njihovo i onda su ih napali. Prvo su bacili cigle i također su koristili neke štapove i ona je na mjestu poslije toga umrla. Zbog Ahmedijata, tamo je bila, njima su se suprotstavljali i dvije sestre muževe su također povrijeđene, njihovo stanje je bolje. Ova žena je bila samo oko 25 godina stara. Kad je njen otac kupio zemlju u ovoj oblasti, skoro 1 hektar, onda je na toj zemlji izgrađena i kuća za Murabi sahiba, za imama, i naši protivnici su dugo vremena nastavili da otmu od njih ovu zemlju njihovu i podnijeli su slučaj na sudu i sud je donio odluku u njihovu korist, međutim oni su to promijenili, to je prilično običajno u Pakistanu, da promijenu sudsku odluku kroz razne zavjere.
Oni su nastavili da promijenu zabilješke. Međutim, slučaj još opet bio na sudu i ove stvari se također događaju. Bila je velika napetost, tako da kad je ova stvar podnešena, izvještena, on se je otvoreno izvinuo i rekao da ne može napasti drugu stranu. Ne znam o kome se govori. Meriam Hatun sahiba poslije smrti sahranjena je u blizini i ovi napadači su pobjegli uz pomoć policije. Onaj koji je zapravo ubio. Ona je iza sebe ostavila 3 djece osim muža, 9 godina staro dijete, 4 godine i jedna djevojčica 6,5 godina. I sin 4,5 godine. Druga dženaza je Zimun Nisa sahiba, žena derviša u Kadijanu. Ona je umrla 3. decembra, inna lillahi ve inna ilaihi rađiun. Ona je bila iz Behar. Mia Shadihan sahib sahabi, ashab obećanom sallallahu salama. Ona je bila njegova snaha. Ona je dolazila u Kadijani, također pisala duge poeme. Da Allah Đelešanu je čuo njegove dove. I 52. godine ona je poslije braka došla u Kadijan. U jednoj strofi nam kaže: ovo je moja želja, ovo je ponizna moja dova i poniznog ovog groba, da mi Allah pokaže ovaj grad Kadijana. Tako ona je potrošla u Kadijanu cijelo vrijeme, sa velikom predanošću podnijela je sve teškoće, cijelo vrijeme je tamo bila sa svojim mužem. I poslije smrti muža, 29 godina, ona je potrošila kao hudovica, pazila je na djecu sve te godine i podučavala je časni Kur'an. Iza sebe je ostavila sinove i kćeri. I treća dženaza je za Mukarrem Suleiman Ahmed sahiba, merhum iz Indonezije. On je umro 1. decembra, inna lillahi ve inna ilaihi rađiun. Imao je slabo srce. 53. godine je rođen. 78. je dao zajet bajata, 89. je studirao na fakultetu islamskom u Rabbi i onda je otišao u Indoneziju i bio je tamo određen u Bangor da služi kao imam. I na 9 drugih mjesta imao je čast da služi džematu. U vrijeme smrti bio je u džematu Bandung. Osim žene, ostavio još iza njega 3 djece ostalo. Da mi Allah Đelešanu dadne udobnost i pokloni visok položaj umrlim. 4. osoba je Hadži iz Sierra Leone. On je umro 26. novembra poslije kratke bolesti, inna lillahi ve inna ilaihi rađiun. On je bio iz siromašne familije i 50 godina je hodao bos, ali imao je ljubav prema znanju, prema sticanju znanja i poslije je bio određen za direktora jedne poslovne kompanije jer je obrazovan, poslije imao je vrlo dobar moral i dobro ponašanje i bio je dobra osoba, predan Ahmedi muslima. Iza sebe je ostavio 2 kćerke i 4 sina. I suprugu. Njegova supruga radi kao nacionalni predsjednik Ledna ženske organizacije u Sierra Leone. Jedan njihov sin je Tomi Kalonsab koji je ovdje i koji je služio kao sada predsjednik omladinske organizacije. Da Allah Đelešanu ima milosti prema njima i da Allah ima milosti i da uputi njihove potomke da se ovim pravim putem. Sve ove dženaze ću ja klanjati poslije džumi namaza.
الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.